Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Otvaraju se nebeske kapije u Ramazanu. Međutim, nebeske kapije se otvaraju i u drugim vremenima. Zabilježio ima Muslim u svome sahihu od Abdullaha ibn Omara radijallahu anhuma da je rekao: klanjali smo jednoga dana s poslanikom sallallahu alaihi wasallame, pa je jedan od prisutnih, od muktedija, rekao, znači na početku namaza je kazao: Allahu ekbaru kebira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Pa kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam završio namaz, upitao je ko je rekao tako i tako. Pa je jedan od prisutnih kazao: ja sam to izgovorio, Allahov poslaniče. Pa je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam: čudim se tim riječima. Njima su se otvorile nebeske kapije. Kaže Abdullah ibn Omar radijallahu anhu: nisam nikada, nakon što sam čuo poslanika sallallahu alaihi wasallam da je rekao tako i tako, nisam nikada ostavio izgovaranje tih riječi u namazu.